Prije više od dvije godine pojavila se ideja o boljem zbrinjavanju nusproizvoda Lukavačke fabrike sode s obzirom da su postojeće lokacije za njegovo taloženje popunjene, ali i zbog zabilježenih ekoloških incidenata. Dugo su vođeni razgovori na relaciji fabrika sode, rudnik Reka i općina Lukavac da se taj nusproizvod deponuje na degradirane površine u vlasništvu rudnika, a koje je rudnik dužan rekultivisati. Formirani su timovi za izradu prijedloga koji je uprava rudnika Kreka usaglasila sa općinom Lukavac i fabrikom sode. Lokalitet Lukavačka Rijeka označen je kao najbolje rješenje ukoliko budu pribavljene sve potrebne dozvole od okolinskih do vodnih. Danas smo na tom mjesto da se na tom nivou da smo odradili dobar dio dokumentacije na osnovu toga sporazuma, urađen dopisni rudarski projekat za rekultivaciju tog lokaliteta. Federalno ministarstvo za okoliš je izdalo saglasnost zatim Federalno ministarstvo za vode je isto izdalo svoju saglasnost, dalo zeleno svjetlo, za tim materijalom se može vršiti kultivacija tog područja. Međutim, pojavili se malo neki nesporazumi, pojavili se još neka pitanja. Pred upravom rudnika Kreka nakon usaglašavanja prijedloga je još aktivnosti. Red radnji koji treba da se nastavi je da mi raspišemo tender o rekultivaciji tog područja sa tim materijalom koji je dato sve do onaj saglasnosti, s tim da mi nećemo dozvoliti da to se rekultiviše posoku cijenu, da to bude bez nadoknade, tražit ćemo nadoknadu, da li će to biti po toni ili po metru kubnom tog materijala i očekujem brzo da taj projekat izdrži. Iako lokalitet Lukavačka Rijeka prema riječima direktora rudnika Kreka nije velika lokacija, zadovoljava uslove tim prije što je ranije bila planirana i kao lokacija za sanitarnu ekodeponiju. Do konačnog rješenja ipak preostaje par mjeseci čekanja, pogotovo ako raspisani tender bude oboren, ponovo raspisan ili u slučaju poštivanja žalbenih rokova.